Projekat toplifikacije u Bijeljini jedan je od onih koji praktično nikada nisu zaživjeli. Još 2011. godine u blizini fabrike Sava Sember je izgrađen je plato za prvu bušotinu, inače jedno od ukupno šest koliko je bio ambiciozni plan. 4 godine ranije urađena je studija, a nakon toga odobrena i koncesija. Kako to sve danas izgleda možete vidjeti i sami. U Tehničkom institutu u Bijeljini kažu da su ovakve investicije jako skupe. Znači, splet raznih okolnosti je bio tu. Mi smo u fazi danas kada nemamo prostora za tu prvu fazu, koja košta negdje oko 10 miliona maraka, a za drugu fazu sigurno se mogu obezbediti sredstva od međunarodnih banaka pod povoljnim uslovima, ali oni uvijek traže da se uradi prva faza iz nekih sopstvenih sredstava, odnosno nekih zainteresovanih investitora, da se potvrdi opravdanost toga projekta, a kada se potvrdi njegova opravdanost, onda su oni spremni dalje investirati. Gradska uprava traži novog investitora i, kako kaže prvi čovjek grada, od projekta toplifikacije ne odustaju. Da Bijeljina leži na prirodnom bogatstvu potvrdili su nam svi sagovornici. Međutim, očigledno je da je za ovaj projekat potrebno mnogo više od ideje i dobre volje.